Crna Gora i Italije, kako je saopšteno, formalizovale su odličnu ekonomsku saradnju, potpisivanje strateškog sporazuma o saradnji, kao i sporazuma o izgradnji podmorske elektromreže između dvije države. Radi se o jednom značajnom projektu i povezivanju energetskim putem Italije i Crne Gore pomorskim kablom kapaciteta 1000 MW. Premijer Berlusconi je uz podsjećanje da je Italija najveći investitor u Crnoj Gori najavio dalje ulaganje u energetiku, turizam, infrastrukturu. To očekuje i premijer Đukanović. I dalje je na prvom mjestu energetika, zato što je to oblast u kojoj će se u Crnoj Gori u narednom periodu događati najdinamičniji razvoj. Drugo područje je područje transporta, preciznije privatizacije i razvoja lučkih i željezničkih kapaciteta. Crnogorski premijer je ponovio kako očekuje dalju podršku Italije na putu ka Europskoj uniji i NATO-u. Mi imamo namjeru da podržimo Crnu Goru kada je riječ o ulasku u Evropsku uniju. Otpočeli smo sa ispitivanjem u okviru Savjeta Unije kandidaturu Crne Gore za ulazak u tu organizaciju. Za nas u Crnoj Gori je najvažnija strateška podrška našeg razvijenog susjeda Italije na putu crnogorske integracije u evropske i u euroatlantske strukture. Podrazumijeva se da smo spremni da unutar Crne Gore obavimo sve ono što su domaći zadaci. Ja molim gospodina predsjednika sada da sedne i sad da se rukujemo. Premijeri Đukanović i Berlusconi saopštili su kako njihov treći susret u posljednjih godinu najbolje svjedoči dobrim odnosima dvije države. Berlusconi je zahvalio Đukanoviću što je prilikom današnje posjete Rimu Italiji ponudio na raspolaganje zgradu na kadašnje ambasade na Cetinju za potrebe, kako je saopšteno, italijanskog kulturnog centra. Za Impuls iz Rima, Draško Vojvodić.